Predsjednik Skupštine opštine Žitište Jonel Filip sa svojim saradnicima održao je u petak 11. sednicu opštinskog parlamenta na kojoj je doneto nekoliko bitnih odluka i razmatrano nekoliko tačaka dnevnog reda koje su bitne za nesmetano funkcionisanje pojedinih preduzeća na teritoriji opštine Žitište. Na ovoj sednici je doneto rešenje o imenovanju novog direktora turističke organizacije opštine Žitište. Naime, dosadašnjem vršiocu dužnosti Zoranu Babiću istekao je mandat, a stranka G17+, koja ima pravo da predloži kadrovsko rešenje, opredelila se za Draganu Petković, ekonomiskinju iz Međe, dosadašnju odbornicu u Skupštini opštine. Pored toga, na dnevnom redu su se našle i odluke o postavljanju privremenih objekata po koje korisnici lokala mogu da prošire i prostor ispred svojih objekata sa sadašnjih 8 na 40 kvadratnih metara. Odbornici su se izjasnili i o pristupanju zaključivanju sporazuma o saradnji opština o formiranju regionalnog centra za upravljanje čvrstim komunalnim otpadom, a na dnevnom redu se, između ostalog, našla i odluka o dopuni odluke o proširivanju delatnosti javnog preduzeća Razvoj.